31. januara u Jablanici je održana prva smotra koračnica 4. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Na platovu pred muzejom postrojeni borci jedinica iz sastava 4. korpusa koji će učestvovati u takmičenju. Ispred njih dio komande 4. korpusa, starješine njihovih brigada i samostalnih pataljona i narod Jablanice, posebno mladi. Svi su oni došli da vide nastup boraca 4. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine u smotri koračnica, da vide pripadnike svoje armije, sinove, braću, muževe i očeve. Pozor! Pozdrav na desno! Gospodo vojnici, starješine, pozdrav doli! Moćnom u srcu, konjicom u duši, 43. sve pred tobom ruši. Brigada, brigada, 43. mladost je plaćala dio našeg neba. Moćnom u srcu, konjicom u duši, 43. sve pred tobom ruši.
Nastupa 4. muslimanska lahka brigada. Neka znaju i ovo, neka znaju i ovo, to vidi ne sve. Formira se grupa vojske. Mi smo desna muslimanska. Mi za islam, svi za spas. Allahu ekber, učimo. I dušmane učimo. Sve iskriti dikaje. Allah tako rekao je. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah. Ponosni smo Bosovi. Mi smo tvoji sinovi. Mi smo tvoji sinovi. Ti si nama srce dala. Ti si nama srce dala. Svakog dana se svojači. Dani su vam odbrojani. Svakog dana se svojači. Dani su vam odbrojani. Naša se vijesta neba čuje. Poslije zvaničnog proglašenja pobjednika sa prve smotre koračnica 4. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, učesnici smotre krenuli su ulicama Jablanice. Na svakom koraku, pred svakom kućom, dočekivala su ih razragana lica. Djeca su posebno bila obradovana. Pratila su borce i s njima pjevali njihove koračnice.